Ukrajinska vojska je na Kurskom pravcu do sada izgubila više od 13.100 vojnika, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Samo u poslednje 24 sata nastradalo je ili je ranjeno 300 pripadnika ukrajinskih oružanih snaga. Ukrajinci su također izgubili 110 tenkova, 44 borbena vozila pešadije, 87 oklopnih transportera, 704 borbena oklopna vozila, 423 automobila, 95 komada artiljerijskog oruđa, 26 višecevnih bacača raketa, od toga 8 sistema HIMARS i 5 MLRS američke proizvodnje, 8 PRO sistema, 26 radara, 7 kontrabaterijskih radara i 2 PVO radara. Kada je reč o gubicima u posljednje 24 sata, pored toga što je iz stroja izbačeno 300 vojnika, onesposobljeno je i 15 jedinica tehnike, od toga 2 tenka, oklopni transporter i 12 borbenih oklopnih vozila, 2 komada artiljerijskog oruđa i 5 automobila. 5 ukrajinskih vojnika je također i zarobljeno. U saopštenju se navodi da je ruska avijacija izvela napade na položaj rezervnih snaga 11 ukrajinskih brigada u Sumskoj oblasti. Grupa Sever je uz podršku avijacije artiljerije sprečala 5 pokušaja ukrajinske vojske da se prebace preko ruske granice u pravcu naselja Novi put, Medvežje i Veselo. Protivnik je izgubio 40 vojnika, 2 tenka, oklopni transporter, 5 borbenih oklopnih vozila na ovom pravcu. Podsjetimo, intenzivni napad ukrajinskih oružanih snaga na Kursku oblast počeo je 6. augusta, u oblasti je na snazi vanredna situacija.